Ivica Luketić, učenica 7. razreda osnovne škole Ludina. U slobodno vrijeme volim biti kreativna, pa sam zato i dospjela u ovaj video. Uživajte! Kad bi to barem bilo moguće. Kad bi barem iz Hrvatskog mogli pretraživati zamjenice online. Kad bi barem iz matematike mogli crtati vektore online. Kad bi barem iz prirode mogli pogledati ljudske stanice. Ali to nije moguće, jer naša škola ima samo 26 računala. Imamo 234 učenika. Kad bi se barem HEP oduševio ovim videom. Kad bi barem pomogla svojoj školi da osvoji 100 računala. Ali to je sve samo kad bi barem. Bok!